Predsednica opštine Slađana Nikolić sa saradnicima položila je venac na spomenik oslobodiocima. Zatim je povodom dana opštine Babušnica organizovan program na kupališnom kompleksu. Prisustvovale su brojne zvanice. Nikolićeva istakla da je lokalna samouprava do sada intenzivno radila na poboljšanju uslova života u Babušnici i da će u tom pravcu nastaviti i dalje. Od oslobođenja do danas Babušnica je prolazila kroz različite periode. Iako ima problema mnogo, zahvaljujući predanom radu i dobroj saradnji lokalne samouprave i svih ustanova, obezbedili smo uslove za kvalitetniji život svih građana. Nije bilo uvek lako. I ne ide uvek sve kako je planirano. Ali uz podršku i međusobno razumevanje zajedno radimo na rešavanju problema. Svakodnevnim naporima nastojimo da unapredimo Babušnicu u svakom pogledu. U protekli godinu dana radilo se vredno, ostvareni su značajni rezultati. Ističe da su realizovani brojni infrastrukturni projekti i da se ulaže i u sve druge oblasti. Sa ponosom ističem da ove godine završavamo velike investicije. Uređen je park za decu i omladinu. Pri kraju je izvođenje radova na sanaciji i adaptaciji vodovodne mreže Ljubarađa Veliko Bonjince. Urađena je sanacija i rekonstrukcija lokalnih puteva koja je još uvek i u toku. U planu je rekonstrukcija kotalnice i uređenje hola Doma kulture, kao i nabavka kinoprojektora. Unapređenje energetske efikasnosti u predškolskoj ustanovi Dečja radost. Sanacija fasadi i prozorskih otvora na objektu fiskulturne sale osnovne škole Despot Lazarević. Unapređenje rada lokalne samouprave i to uspostavljanjem besplatne savjetodavne službe za građanje i uvođenje elektronsko vođenja sednica. Putim javnih poziva podržali smo rad Udruženja građana u cilju očuvanja tradicije i kulture našeg kraja, ali i pružanja dodatnih i kvalitetnih sadržaja mladima. Sproveden je program podrške za razvoj i sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja naše opštine. Tokom svečanosti je prikazan i film o Babušnici. U kulturno-umetničkom delu programa nastupio je folklorni ansambl Doma kulture Babušnica.